Nakon pobede nad Mega Vizurom i obezbeđivanje učestvovanja u ABA ligi, igrače Vojvodine očekuje derbi sa Beograđanima. Očekuje se teška utakmica, jer Zvezda želi da zadrži drugu poziciju, dok je Vojvodina četvrta. Zvezda želi da nastavi trijumfalni niz i da dodatno podigne formu. Vojvodina je ponosna na svoj uspeh, pa želi da u tom raspoloženju ostane i dalje. I Zvezda poručuju da rezultati Novosađana ove sezone zaslužuju poštovanje, zato se najavljuje agresivna odbrana. Beogradski tim je sa Novosađanim ove sezone dva puta odmeravao snage. U četvrtfinalu Kupa Radivoja Koraća u Kragujevcu Crvena Zvezda slavila je ubedljivo 97-72, dok je u prvom ovosezonskom superligaškom duelu u Pioniru tim sa Malog Kalemegdana pobedio trojkom Marka Simonovića u poslednjim sekundama, pa je rezultat bio 86-85. Utakmica na Slanoj bari igra se sutra od 18 sati.